To su 22 arhivska fonda koja sam ja preuzeto. Uglavnom sve ovo što sam preuzeto, sve je to sređeno i obrađeno za i spremno za naučno-istraživačke i privatno-pravne svrhe. Pored toga preuzeo sam i fondove opštinskog komiteta Saveza komunista Leposavić, Slatina i Lešak. I ta je dokumentacija isto sređena i spremna za naučno-istraživačke i privatno-pravne svrhe.